U organizaciji Udruženja za prosperitet žena Novo Selo, u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Novi Bečej, a uz podršku lokalne samouprave, u hostelu Stara Vranjevačka opština održat će se testomanija, takmičenje u tradicionalnim kolačima. Manifestacija će se održati u subotu 23. novembra sa početkom 18 časova, a ukusne poslastice predstavit će 25 takmičarskih ekipa. Petočlani žiri će odlučivati i sve to će biti upriličeno da i obeleži se godišnjica postojanja tog udruženja, a i da na neki način uživimo tradiciju, da tako kažem, na to. Paralelno sa tim planira se da podržimo i pomognemo organizaciju koju privatna inicijativa, znači Tiska kuća radi u svom aranžmanu, ali uz neku našu pomoć i podršku, taj svinjokolj koji je namenjeno da bude široj populaciji, iako ćemo mi raditi sobstveni svinjokolj 14. 13. 14. i 15. u našoj reži, ali će biti takmičarsko-namenskog tipa za turističke radnike Srbije, koji tradicionalno se dešava u Glavaševoj kući. Imamo naše proizvode koje ćemo predstaviti kroz promotivne aktivnosti. Bal Paura 29. u hotelu Tiski cvet, gde smo zajedno sa managementom hotela napravili jedan zanimljiv dodatni program i svakako kruna svega za ovu godinu će biti 20. decembra, a to je novogodišnji vašar na trgu ispred srednje škole na tom malom platovu, gde će biti okićena jelka, gde ćemo program napraviti za decu prigodan, podeliti neki paket, to je slatkiše, više slatkiše deci, kao što svaki godin radi, znači Deda Mraz, fijaker, ako bude snega, daj Bože, jel? Onda ćemo doći na sankama, ako ne, onda klasično na karucama i time završiti ovu radnu godinu i obaviti ono što smo planirali za od manifestacije i događanje susretanja za ovu godinu.